Na inicijativu MTB kluba Jednota iz Šida u ovom gradu napravljena je nova staza za planinski biciklizam duga 2000 metara koja sadrži sve elemente važne za trening i takmičenje ove grane sporta. Postavljene su stene, mostovi, skakaonice i nasut ribani asfalt. Izgradnju je podržala lokalna samouprava opštine Šid i pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. O značaju ulaganja u mlade i pružanju podrške sportskim klubovima prilikom otvaranja nove staze više reči kazao je pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batec. Drago mi je što sa otvaranjem ove staze koja će značajno pomoći u razvoju biciklizma ovdje u Šidu koji ima stvarno izvanredne bicikliste, pomoći u narednom periodu da dobijemo neke nove šampione, a ono što je posebno važno je da se nastavlja biciklička sezona posle perioda od 2 mjeseca i zbog koronavirusa. MTB Kup Srbije i Vojvodine u zajedničkoj saradnji svih nas uz podršku Bicikličkog saveza Srbije, Vojvođanske asocijacije bicikličkih klubova, našeg domaćina kluba Jednota, lokalne samouprave. Nama je zadovoljstvo da kroz razvoj infrastrukture razvijamo naše grane sporta. MTB klub Jednota postoji više od 10 godina, a rad i uspeh članova kluba kreće se uzlaznom putanjom. Treninzi mladih biciklista do sada su se delom odvijali na glavnim saobraćajnicama, što je ugrožavalo njihovu bezbednost. Na novoj stazi uslovi su daleko bolji i bezbedniji. Nama je jako bitno, s obzirom da se veoma kamionski saobraćaj pojača u Šidu, u Šidskoj opštini, da decu sklonimo sa saobraćajnica i da imamo jednu našu stazu, jedan naš poligon gdje će oni da vežbaju u potpunosti sigurno i poligon koji možemo da koristimo u neograničenom vremenu, znači svaki dan po ceo dan, tu sam deca sigurna. Napravili smo stazu jako sporu da čak i ako se desi neki pad ne bude tako problematičan, tako da nam je to veoma značajno što se tiče te sigurnosne stvari, a isto tako nam je značajno za organizaciju ovako velikih takmičenja kao što je prvenstvo Srbije, prvenstvo Vojvodine, gdje planiramo ovdje da pravimo i kamp reprezentacije Srbije. Kao što vidite, imamo mnogo tehničkih detalja, kao što su skakaonice, neke stene koje su jako bitne da se uvežbaju ako hoćete da nastupite na nekom većem evropskom i svjetskom prvenstvu gdje se te sekcije sve više pojavljuju, i ako to ne znamo, jednostavno ne treba da idemo. Tako da evo, svi hvale stazu, ja se nadam da će to u buduće još bolje biti. Plan je da se na ovom mestu u budućnosti održe velika državna i međunarodna takmičenja, a u planu je i uređenje teniskog igrališta i kampa. Uz izgrađenu stazu popravljene su table na postojećem košarkaškom igralištu, dok su na obližnjem fudbalskom postavljene nove mreže. Nakon zvaničnog ceremonijala otvaranja sledilo je prvenstvo za Kup Srbije, na kojem je učešće uzelo 140 takmičara iz gotovo svih biciklističkih klubova u Srbiji, kao i gosti iz Vinkovaca i Banja Luke. Takmičenja su se odvijala u 12 kategorija, a najviše medalja osvojili su članovi kluba domaćina MTB Jednote.